كاجي سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ميسيت رمضان يميسيت وكما الله جل شانه بيابي القرآن Objava Kur'ana je nama poznata, braćo moja, da se desila poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, u razdoblju od 23 ili 25 godina života. Međutim, ono što je vjerodostojno došlo da je Allah dželešanu u noći Kadra objavio Kur'an u cijelosti na prvo ovo zemaljsko nebo. I nakon toga putem Meleka Džibrila u periodu od 23 ili 25 godina života Allahov poslanika, alejhi salatu ve selam, Kur'an je objavljivan ajet po ajet, događaj po događaj, وَرَتَّلْنَهُ تَرْتِيلًا kao što je došlo u Kur'anu, kada su kafiri, mušrici, začuđeno pitali ili htjeli da na taj način da opovrgnu vjerodostojnost objave Kur'ana, čuli su od židova da su prijašnje objave sve jedna objavljujemo od jedan put. I Tevrat, i Zebur, i Inđil, i Suhafi, Ibrahime, i Musa, objavljivan su od jedan put. I to je vjerodostojno. Sve te objave su od jedan put objavljivane poslanicima. Samo je Kur'an Kerim objavljivan ajet po ajet. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ لَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ جُمْلَةَ وَاحِدَ I kaže Allah Žešanu, i kaže oni koji ne vjeruju, zašto ovaj Kur'an nije od jedan put objavljen? Pa je Allah Žešanu odgovorio na to, zbog čega? Šta je sebeb? Pa je Allah Žešanu objavljivao ajet po ajet. كذلك لنثبت به فؤادك mi ga kaže Allah žanu tako objavljivamo kako bi tvoje srce učvrstili. Pa jedna od metoda učvršćivanja srca na pravom putu jeste da izučavaš ajet po ajet, da se zadržavaš kod kuranskih ajeta. Hudelli nasi wa bayyinati min al-huda wal-furqan kaže Allah dželle šanuhu, ovaj Kur'an je objavljen u mjesecu Ramazanu kako bi bio uputa ljudima i pojašnjivač jasne upute i rastavljač istine od neistine. Tako da je mjesec Ramazan, braćo moja, jedan od najboljih trenutaka da musliman shvati uputu Kur'ana i da shvati dokaze kojima on jasno upućuje da je on istina i da rastavi na taj način istinu od neistine.